Sjedinjene američke države su zabrinute za razvoj odnosa između Rusije i Kine i nastavljaju da ih pažljivo prate, izjavio je u petak koordinator za strateške komunikacije Bele kuće John Kirby, komentarišući posjetu ruskog predsjednika Vladimira Putina Kini. Ne bih rekao da nismo zabrinuti za ovaj odnos i kako se on razvija, rekao je on novinarima. Kirby je dodao da Vašington i dalje pomno prati razvoj odnosa Moskve i Pekinga. Ruski predsjednik Vladimir Putin boravio je u Kinu državnoj posjeti od 16. do 17. maja. Ovo je prvo inostrano putovanje šefa države nakon reizbora i zvaničnog stupanja na dužnost. Prvog dana posjete 16. maja Putin je posjetio Peking gdje su održani rusko-kineski pregovori na visokom nivou i potpisan čitav paket dokumenata o saradnji te dve zemlje. Drugi dan posjete predsjednik je proveo u Harbinu koji se naziva najruskim gradom Narodne republike Kine, Ekpo. Prenosi portal informer.rs.